Ja krivično delo nisam nikad priznala. Tokom svađe s prijateljem, bivšim bokserom, došlo je do obračuna koji se završio tragično po njenog prijatelja. Da li se čovjek rađa kao ubica ili to postaje? Žene, učinioci krivičnih dela su u 90% slučajeva zavisnici. U policijskoj stanici mi je izmereno 4,47 promila alkohola.